Posle desetobojica Mihajla Dudaša i bronzanih Ivana Španović u skoku u dalj i Emira Bekrića na 400 metara sa preponama, državni rekord popravila je i kopljašica Tatjana Jelača. Hicem 62 metra 68 santimetara, za više od 2 metra popravila je državni rekord također u njenom vlasništvu, ali i za ceo 1 metar i 18 santimetara bacila je preko kvalifikacione norme za finale. Jelača je tako postigla 6. rezultat u kvalifikacijama u konkurenciji 27 takmičarki. Najbolji rezultat postigla je Ruskinja Marija Abakumova 69.09. Finala je na programu šampionata u nedelju od 14 časova. Ja sam prezadovoljna. Kada sam se probudila ujutru, znala sam da će nešto da se lepo desi. Uvek imam takav osjećaj pred velika takmičenja. Eto, uspela sam da bacim tu normu u kvalifikacijnu, nadam se da će u finalu biti još bolje. Ostaje žal što trener nije sa mnom, da podelim sve ovo sada sa njim, ali evo, ovo je za njega. Za to vreme Asmir Kolašinac je takmičenje u bacanju kugle završio na 10. mestu, hicem 19 metara 96 cm. Pobedio je Nemac David Storl daljinom 21 metar 73 cm.